Marija Šerifović je rođena 14. novembra 1984. godine u Kragujevcu u Srbiji. Ovaj grad, smješten u srcu Srbije, bio je mjesto gdje je Marija provela svoje djetinjstvo, okružena bogatom kulturnom baštinom. Njena porodica je bila duboko povezana s muzikom. Muzika je bila neizostavni dio njihovog svakodnevnog života. Njena majka, Verica, bila je poznata narodna pjevačica, a otac, Rajko, bubnjar. Oboje su bili talentovani muzičari koji su prenijeli svoju ljubav prema muzici na Mariju. Dok je odrastala, muzika je uvijek bila tu, u njenom domu. Svaki dan bio je ispunjen zvucima melodija i ritmova. Marija je od malih nogu pokazivala da ima poseban dar za muziku. Njena strast prema pjevanju bila je očigledna svima oko nje. Njen snažan glas i to nešto posebno u njemu čuli su se još dok je bila dijete. Njena izvedba je uvijek bila emotivna i puna energije. Počela je pjevati jako mlada. Pjevala je kao njena mama i druge pjevačice kojima se divila. Njeni uzori su je inspirisali da razvija svoj talent. Taj njen prirodni talenat bio je početak njene uspješne karijere. Njena porodica je uvijek bila tu da je podrži i ohrabri. Kragujevac je bio mjesto gdje je provela svoje djetinjstvo. Ovaj grad je imao veliki utjecaj na njen razvoj i formiranje kao osobe. Odrastanje u Srbiji tokom 80. i 90. godina uticalo je na njen život. Bilo je to vrijeme promjena i izazova, ali i prilika za rast. Iako se mnogo toga mijenjalo u zemlji, muzika je uvijek bila njena velika ljubav i njen put. Bez obzira na sve, muzika je bila njena konstanta. Njeni korijeni u Kragujevcu i muzika u njenoj porodici bili su početak njenog nevjerovatnog puta do zvijezda. Marija je nastavila da slijedi svoje snove, vođena ljubavlju prema muzici. Djetinjstvo Marije Šerifović nije uvijek bilo lako. Rasla je u okruženju punom izazova i nesigurnosti. Njen otac Rajko imao je problema s alkoholom i kockanjem, što je stvaralo napetost i nesigurnost u kući. Često su se svađali, a atmosfera je bila teška. Ti problemi su naučili Mariju da bude jaka još od malih nogu. Morala je brzo odrasti i pronaći snagu u sebi. Njena majka Verica bila je njen oslonac, pružala joj je ljubav, podršku i sigurnost. Verica je bila svjetlo u Marijinom životu, uvijek tu da je uteši. Verica se trudila da Marija ima priliku da razvija svoj talenat. Ulagala je mnogo vremena i truda kako bi Marija mogla da se bavi muzikom. Muzika je postala Marijino sklonište i način da pokaže šta osjeća. Kroz muziku je pronalazila mir i izražavala svoje emocije. Pjevanje joj je pomagalo da iskaže svoja osjećanja i da pobjegne od teških trenutaka. Na sceni je bila slobodna i sretna. Verica se mnogo čega odricala i koristila je svoje iskustvo poznate pjevačice da pomogne Mariji da se snađe u svijetu muzike. Njena podrška je bila neprocjenjiva. Snaga i upornost koje je Marija stekla, uz veliku podršku njene majke, bili su najvažniji za njen put do uspjeha. Njihova povezanost je bila ključna za Marijin uspjeh. Marija Šerifović je počela svoju profesionalnu muzičku karijeru početkom 2000-ih godina. Njen prvi album, Najbolja, izašao je 2003. godine i tako je ušla na srbijansku muzičku scenu. Pjesme kao što su Znaj da znam i Bol do ludila pokazale su koliko osjećajno pjeva i kakav moćan glas ima. Učestvovala je na raznim muzičkim festivalima, gdje su je ljudi upoznali i gdje je sticala iskustvo. Marija je postala poznata po tome kako se ponaša na sceni i po svom posebnom načinu pjevanja. Njena muzika je često bila mješavina popa i jakih balada, što se publici sviđalo. Njena majka Verica pružala joj je ogromnu podršku i savjete. Ta podrška, zajedno s njenim velikim talentom i upornošću, sigurno su je vodili prema zvijezdama. Godina 2007. bila je prekretnica u karijeri Marije Šerifović. Učestvovala je na Beoviziji s pjesmom Molitva, jednom snažnom baladom. Marija je pobijedila na Beoviziji i predstavljala je Srbiju na Eurosongu u Helsinkiju. Njen nastup s molitvom bio je nevjerovatno snažan, oslanjala se samo na svoj glas i osjećajnost pjesme. Marija i Molitva pobijedili su na Eurosongu, što je bila historijska pobjeda za Srbiju. Pjesma je postala kao himna širom Europe i tako je Marija osigurala svoje mjesto u historiji muzike. Pobjeda na Eurosongu donijela je Mariji Šerifović ogromnu slavu. Mnogi su očekivali da će graditi karijeru u svijetu, ali ona je odlučila ostati u Srbiji.
Osjećala je jaku vezu sa svojom zemljom i svojom publikom. Marija je nastavila da izdaje uspješne albume kao što su Nisam anđeo i Hrabro. Njeni nastupi uživo su se uvijek s nestrpljenjem čekali, bili su poznati po energiji i jakim osjećajima. Sarađivala je i s drugim poznatim umjetnicima, pa je njena muzika postala još raznovrsnija. Marijine odluke su pokazale da želi da njena karijera traje dugo i da ostane vjerna sebi. Marija Šerifović je pokazala veliku hrabrost time što je otvoreno govorila o svom privatnom životu. 2013. godine objavila je dokumentarni film o svom životu, Ispovest. Marija je iskreno pričala o svom teškom djetinjstvu, vezama i ličnim problemima. Javno je priznala svoju seksualnost i govorila o svojim vezama sa ženama. Marija je također otvoreno govorila o svojoj borbi s depresijom i anksioznošću. Njena iskrenost je ojačala njenu vezu s fanovima, pa njena muzika još jače dira ljude širom svijeta. Uticaj Marije Šerifović seže dalje od njenih pjesama i nastupa. Njena muzika i prisustvo na sceni ostavili su neizbrisiv trag na balkanskoj muzičkoj sceni. Bila je važan član žirija u Zvezdama Granda, popularnom muzičkom takmičenju. Njeno prisustvo u emisiji donelo je novu dimenziju i standarde u ocjenjivanju talenata. Marija je poznata po tome što je direktna i iskrena u svojim komentarima i što daje veliku podršku i savjete mladima. Njena strast prema muzici i želja da pomogne drugima su očigledni. Njena uloga u Zvezdama Granda omogućila joj je da utiče na nove generacije pjevača. Mnogi mladi talenti su zahvaljujući njoj dobili priliku da se razviju i ostvare svoje snove. Danas se Marija smatra pravom ikonom na balkanskoj muzičkoj sceni. Njena karijera je primjer kako talenat i posvećenost mogu dovesti do velikog uspjeha. Njen put od djevojčice iz Kragujevca do pobjednice Eurosonga je zaista inspirativan. To je priča o upornosti, veri u sebe i neprekidnom radu. Marija i dalje snima muziku i nastupa za svoju vjernu publiku. Njeni koncerti su uvijek poseban doživljaj za sve prisutne. To što je i dalje toliko popularna dokaz je njenog talenta, iskrenosti i velikog rada. Njena muzika i dalje inspiriše i povezuje ljude. Marijin uticaj se vidi po tome kako je svojom muzikom i pričom dirnula živote mnogih ljudi. Njeni fanovi su joj verni i podržavaju je u svemu što radi. Njeno mjesto kao jedne od najvažnijih muzičkih umjetnica Srbije je osigurano. Marija Šerifović će ostati upamćena kao simbol snage, talenta i autentičnosti.